Servisiranje indijske fabrike vode za piće bez tendera. Zakazana prva konstitutivna sednica opštinskog veća Ruma. Prvi rezultati revizije penzija krajem oktobra. Od Stare Pazove do Novog Sada za pola sata vozom. Za svaku bebu pećinci časte 40.000 dinara. Darko Klasan u seniorskoj reprezentaciji američkog fudbala. U utorak toplije, do 28 stepeni. Ukradeni automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Pobijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Republička uprava za javne nabavke dala je pozitivno mišljenje na zahtev opštine Inđije i javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija da se uđe u direktni pregovarački postupak sa izvođačem radova na servisiranju fabrike vode za piće bez objavljivanja tendera. Radovi će prema proceni trajati 2,5 meseca, a kako bi se obezbedila pozicija za njihovo izvođenje, odbornici Skupštine opštine Inđija će uskoro se izjasniti o rebalansu budžeta. Tim rebalansom biće određena pozicija u budžetu, odakle će se finansirati servis fabrike vode i instalirati nova oprema. Radovi se odnose na dogradnju novog postrojenja, gde se obavlja takozvano hlorisanje preko prevojne tačke i upravo taj proces bi trebalo da bude gotov u naredna 2,5 meseca. Radovi su procenjeni na oko 28 miliona dinara. Postoje preliminarni dogovori sa Fondom za kapitalna ulaganja Vojvodine da ta institucija obezbedi sredstva, a da opština Inđija stvori za to poziciju u budžetu. Ukoliko se to ne desi, mi ćemo obezbediti ta sredstva sami, izričit je predsjednik opštine Inđija Petar Filipović. Dok se problem sa vodom ne reši, potrošači će dobijati umanjene račune za 30%. Odluka je doneta na osnovu inicijative predsjednika opštine i odnosi se na potrošače u Inđiji počev od 1. avgusta do okončanja zabrane upotrebe vode za piće i kuvanje. Za meštane Ljukova i Jarkovaca odluka se odnosi na period od 1. avgusta do 11. septembra. Predsjednik Filipović je istakao da je umanjenje računa za vodu pomoć sugrađanima, kako bi na što lakši način pregurali period do dobijanja ispravne vode i uklanjanja cisterni. Prva konstitutivna sednica opštinskog veća Ruma zakazana je za utorak 14. oktobar. Pred većnicima je predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve u iznosu od 300.000 dinara radi uređenja mesnog groblja u Putincima. Potom nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o promeni osnivačkog akta javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Rume. Razmatranje zahteva istog preduzeća za donošenje odluke o izboru organizacije koje će vršiti procenu tržišne vrednosti parcele u zoni namenjenoj za izletište Borkovac. Pred članovima opštinskog veća Ruma je i predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve u ukupnom iznosu od 334.000 dinara radi izvođenja radova na objektu vrtića u mesnoj zajednici Dobrinci. U toku je isplata penzija. Najstariji na kućnu adresu dobijaju prvi deo septembarskog čeka, a na reviziji invalidskih penzija se intenzivno rade. Prvi rezultati biće poznati već krajem ovog meseca. Taj posao će konačno biti završen kada se ispita svih 320.000 penzija. Inače, 69% penzionera biće zaštićeno od mera štednje. Većina penzionera neće izgubiti ni jedan jedini dinar. Pruga Stara Pazova-Novi Sad biće prva u Srbiji i u regionu projektovana za brzine od 200 km na sat. Procenjuje se da će se završetkom izgradnje te dvokolosečne pruge relaciji Beograd-Novi Sad prelaziti za 30 do 40 minuta.
U vladi Srbije potpisan je ugovor između ruskih železnica, koje su glavni izvođač, i saobraćenog instituta CIP o izradi glavnog projekta obnove i izgradnje dvokolosečne pruge Stara Pazova-Novi Sad, što je osnova za otvaranje brzih pruga u Srbiji. Ova trasa biće deo brze pruge Beograd-Budimpešta. Projekat koji se finansira iz ruskog kredita od 800 miliona dolara namenjenih za infrastrukturu trebalo bi da bude gotov u junu 2015. posle čega počinje izgradnja koja bi trebalo da traje 30 meseci. Rok za završetak ove pruge je kraj 2017. početak 2018. godine. Vrednost projekta je 9 miliona dolara, a cela investicija oko 450 miliona dolara. Obnova deonice Ruma-Golubinci trebalo je da počne u junu, a glavni razlog zašto se to nije dogodilo jeste nezadovoljstvo srpske strane ponuđenom cenom radova. Železnica Srbije smatra da ona može da bude niža od 89,9 miliona dolara. Ruske državne železnice kao investitor i glavni izvođač radova pristale su na umanjenje od 5,6 miliona dolara. Obavezno osiguranje vozila koje se plaća prilikom svake registracije od danas će pokrivati štete do iznosa od 1 milion evra. Novi cenovnik je i opravdan upravo činjenicom da je neophodno da se osiguravajuće kuće postepeno pripreme na mogućnost isplate većih šteta. Uredbom je predviđeno da najniža suma osiguranja od autoodgovornosti za štetu pričinjenu trećim licima mora biti 1 milion evra. Kada su u pitanju povrede ili smrt, po jednom štetnom događaju, bez obzira na broj oštećenih osoba. Kod štete na stvarima najniži iznos osiguranja je na nivou od 200.000 evra. Suma od 1 milion evra predstavlja čak 10 puta veći iznos osiguranja od onog koji je do sada važio. Po starom, najniže osiguranje je bilo 100.000 evra za sva vozila, osim za teretne autobuse, za koje je iznosila 200.000 evra. Povećanje sume osiguranja neće uticati na cijenu polise koju vlasnici vozila kupuju pri registraciji, jer je, podsjetimo, obavezno osiguranje već poskupelo 1. jula. Vlada Italije odobrila je 800.000 evra za poplavljena područja u Srbiji. Novac će biti upotrebljen i za obnovu oštećene i uništene infrastrukture u Sremskoj Mitrovici. Osim Mitrovice, novac će dobiti Ub, Ljubovija, Smederevska Palanka, Knjaževac, Surdulica i Šid. Ugovor o donaciji sa Italijom biće potpisan u najskorijem periodu, nakon čega će početi radovi na obnovi objekata i zaštiti od poplava. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine donelo je pravilnik o podsticajima za podršku investicijama u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Primarna poljoprivredna proizvodnja u smislu ovog pravilnika jeste proizvodnja biljnih kultura, žitarica, industrijskog, aromatičnog i lekovitog bilja, povrća, voća, grožđa, cveća, primarna stočarska proizvodnja, proizvodnja mlijeka, mesa, konzumne ribe, meda i drugih pčelinjih proizvoda. Pravo na podsticaje pod uslovima utvrđenim ovim pravilnikom ima svako fizičko lice koje je nosilac registrovanog gazdinstva, kao što je preduzetnik ili pravno lice, privredno društvo i zemljoradnička zadruga, ali i srednja škola, koja ima rešenje o verifikaciji ministarstva nadležnog za poslove obrazovanja za profil u području rada poljoprivrede, proizvodnje i prerade hrane. Najviši ukupni iznos podsticaja po podnosiocu zahteva je 2 miliona dinara, a za određene namene, izgradnju, proširenje, rekonstrukciju ili adaptaciju hladnjača i novih objekata namenjenih skladištenju žitarica i do 5 miliona dinara. Zahtev za korišćenje podsticaja podnosi se ministarstvu nadležnom za poslove poljoprivrede do 1. novembra. Vlast u Pećincima nastavlja da pomaže roditelje. Za sve novorođene bebe obezbeđena je jednokratna pomoć od po 40.000 dinara. Puna sala beba i mladih roditelja bila je slika kulturnog centra u kojoj je predsjednica opštine Pećinci Dubravka Kovačević-Subotički uručila ček roditeljima novorođenčadi. Tokom ove podele, inače treće u 2014. godini, po 40.000 dobile su 52 porodice prijavljene u periodu od 1. jula do 30. septembra ove godine. U prve tri podele isplaćeno je ukupno 129 porodica, a još jedna isplata najavljena je za kraj godine. Inače, opština Pećinci mnogo polaže na populacionu politiku i ovo je samo jedna od mera kojom se stimuliše rađanje.
Parovima bez dece opština plaća dva pokušaja veštačke oplodnje, od kojih svaki košta po 300.000 dinara. Troško je boravka u vrtiću za treće i četvrto dete u porodici snosi lokalna samouprava, a porodice sa blizancima plaćaju boravak u vrtiću samo za jedno dete. Svaki učenik četvrtog razreda u opštini Pećinci na poklon od lokalne samouprave dobija kompjuter. Opština finansira prevoz učenika osnovne škole, a subvencioniše prevoz srednjoškolaca i studentima. Pored toga, lokalna samouprava stipendira najuspešnije studente i studente sa komplikovanom porodičnom situacijom. Učenici trećih i četvrtih razreda pećinačkih osnovnih škola posetili su etno kuću u Kupinovu na poziv turističke organizacije koja je pokrenula akciju Upoznajmo svoju opštinu da bismo je više voleli. Poseta ovom zdanju je prilika da se čuje više o srpskoj despotskoj porodici Branković koja je vladala iz Kupinova, o crkvi Svetog Luke, najstarijem hramu u Vojvodini, ali i o vrednostima prvog zaštićenog područja u Evropi, Obedska bara. U dvorištu etno kuće pripremljena je i arheološka igraonica u ograđenom prostoru sa peskom. Deca su pod stručnim vodstvom arheologa Petra Odobašića pronalazila delove keramičkih posuda, a zatim su te iskupine prali i lepili baš kao pravi arheolozi. Pobedimo rak naziv je projekta koji je pokrenut u Domu zdravlja u Rumi. Sprovodi se od marta kao dugoročna mera u suočavanju sa ovom bolešću. Oktobar kako u Sremu, tako i u celom svetu, organizacijom raznih manifestacija obeležava se kao mesec borbe protiv kancera dojke. A u okviru meseca solidarnosti koji traje celog oktobra kao i povodom akcije Sunčana jesen života, Crveni krst Inđija će u utorak 14. oktobra organizovati posetu gerontološkom centru u Rumi i druženje sa njihovim korisnicima za koje su obezbeđeni i pokloni. Poseta će biti organizovana u saradnji sa KUD-om Soko iz Inđije, a u njoj će pored volontera učestvovati i korisnici KUD-ka za srećen trenutak. A povodom 17. oktobra, Međunarodnog dana borbe protiv gladi, Crveni krst Inđija će iz sredstava prikupljenih u humanitarne svrhe tog dana svim korisnicima narodne kuhinje u Inđiji obezbediti po jedno pakovanje keksa. Kako korisnici narodne kuhinje sada ne dobijaju kuvane obroke, nego im se dele lunch paketi, tako će ovaj keks biti deljeni narednih dana u svim naseljenim mestima Inđijske opštine. Promocija knjige Moja ljubav Nikola Tesla Ane Atanasković održat će se u utorak u biblioteci Gligorije Vozarević u Sremskoj Mitrovici. Ovaj treći roman Ane Atanasković objavljen je nakon petogodišnjeg autorkinog istraživanja, putovanja u Sjedinjene Države i proučavanja lične prepiske između Katarine Johnson i Nikole Tesle. Johnsonovi i Tesla bili su kućni prijatelji, a Katarina, Teslina, srodna duša. Promocija romana je u 18 sati. Darko Klasan, član KAF Indijansa, pozvan je u reprezentaciju Srbije. Klasan je dugogodišnji domaći igrač američkog fudbala i igra na poziciji šutera. Do sada je svojoj ekipi pomogao da izbori bezbroj pobjeda u Superligi Srbije. Seniorska reprezentacija u kojoj je i Inđijac Darko Klasan u nedelju 19. oktobra igra protiv Švajcarske u gradu Winterthuru. Inače, Darko Klasan je i montažer u radioteleviziji Mega. Dobio sam poziv trenera specijalnog tima Bojana Milića da zaigram za reprezentaciju Srbije. Meč sira u Švajcarskoj u gradu Winterthuru u nedelju, to je 19. oktobar. Krenut ću u petak. U 9 se kreće za Švajcarsku, odigrat ćemo jedan meč sa njima, prijateljski. S njima smo već igrali prošle godine u okviru Evropskog prvenstva grupe B i tada smo izgubili. I samo bih još napomenuo da će pored mene igrati još tri Indijansa, to su Ivan Prskalo, Goran Zec i Aleksandar Blažić. U utakmici 9. kola prve lige Srbije, fudbaleri Inđije su sa ubedljivih 4-1 pobedili Sinđelić. Iako je radnik iz Surdulice pretrpeo prvi poraz od Javora sa 1-0, ostao je prvi na tabeli sa 20 bodova, druga Inđija sa bodom manje. Kako bi se osigurala sigurnost svih na sportskim dešavanjima, policija Sremske Mitrovice snimaće večerašnju košarkašku utakmicu između Mega Vizurice i Bone od 19 do 23 časa. Meč treće kola ABA lige igre su u Mitrovičkoj hali Pinki. Do polovine ove sedmice suvo, sunčano i toplo, onda slede dva kišna dana da bi vikend opet bio u znaku miholjskog leta.
U utorak posle maglovitog i hladnog jutra, tokom dana sunčano i veoma toplo. Vetar umeren južni. Minimalna temperatura 16, najviša dnevna do 28 stepeni. U sredu tokom većeg dela dana sunčano, suvo i toplo. U večernjim satima lokalni razvoj oblačnosti i retka pojava kratkotrajnih pljuskova. Temperatura u manjem padu, maksimalna 24 stepena. U četvrtak promenjivo oblačno, nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. I u većini mesta malo svežije. U petak i subotu hladnije, oblačno, povremeno sa kišom. Više padavina se očekuje u petak. Maksimalna temperatura 22 stepena. Od nedelje pretežno sunčano uz manji porast dnevne temperature. Servisiranje inđijske fabrike vode za piće bez tendera. Zakazana prva konstitutivna sednica opštinskog veća Ruma. Prvi rezultati revizije penzija krajem oktobra. Od Stare Pazove do Novog Sada za pola sata vozom. Za svaku bebu pećinci časte 40.000 dinara. Darko Klasan u seniorskoj reprezentaciji američkog fudbala. U utorak toplije, do 28 stepeni. 42. radna sedmica počela je ponedeljkom 13. oktobrom, a ovo je bila centralno informativna emisija upravo za taj dan na programu Radio Televizije Mega iz Inđije Srem danas. Hvala vam što nas pratite. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.